Zemlja je treća planeta od Sunca i jedina je za koju znamo da sadrži život. Zemlja je najveća terestrička planeta i veoma se razlikuje od ostalih planeta u našem sunčevom sistemu. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu ćemo analizirati našu predivnu planetu i otkrićemo neke zanimljive detalje o njoj. Planeta Zemlja je nastala pre 4,54 milijardi godina kada je materijal iz planetarnog diska oko mladog Sunca počeo da se sastavlja kroz proces akrecije. Bilo je potrebno oko 100 miliona godina da se Zemlja formira ovim putem, ali pošto je rani Sunčev sistem imao između 50 i 100 manjih protoplaneta, planetarni sudari su se često dešavali i Zemlja je sigurno imala nekoliko velikih sudara. Otprilike 50 miliona godina nakon što je Zemlja formirana, objekat veličine Marsa, koji je nazvan Tea, udario je u našu planetu, čime je oslobođena ogromna količina energije. Naučnici hipotetišu da je ovaj sudar izbacio veliku količinu materijala u orbitu oko Zemlje i iz tog materijala je formiran Mesec. To je sigurno bio spektakularan prizor, jer se Mesec nakon formiranja nalazio na samo 30.000 km od Zemlje, za razliku od današnjih 380.000 km. Nedugo nakon formiranja Meseca, otpočelo je takozvano kasno teško bombardovanje, kada su udari asteroida i kometa ponovo istopili Zemljinu i Mesečevu površinu. Kada se Zemlja dovoljno ohladila, na površini su formirani prostrani vodeni okeani i formirana je atmosfera uglavnom sačinjena od ugljen dioksida. Smatra se da je većina vode na Zemlji potekla od materijala iz kog je ona formirana, dok je ostatak donesen udarima asteroida i kometa. Zemlja kruži oko Sunca na udaljenosti od 150 miliona kilometara i jedna orbita traje 365,25 dana. Iz tog razloga, na svake 4 godine dodajemo jedan dan kako naš kalendar ne bi kasnio. Dan na Zemlji traje 24 časa, dok je u prošlosti brzina rotacije bila veća i vremenom je usporena usled mesečevog udaljavanja. Prečnik Zemlje iznosi 12.742 km na ekvatoru, dok je od severnog do južnog pola prečnik manji za 43 km i iznosi 12.713 km. Ova razlika nastaje usled centrifugalne sile izazvane Zemljinom rotacijom. Nagib ose rotacije iznosi 23,5 stepeni i iz tog razloga imamo godišnja doba. Ukoliko je, na primjer, severna hemisfera nagnuta ka Suncu, ona dobija više sunčevog zračenja i na toj hemisferi je leto, dok je na južnoj zima. Zemlja se sastoji iz kore, omotača, spoljnog i unutrašnjeg jezgra. Unutrašnje jezgro je prečnika 1200 km i sačinjeno je od gvožđa i nikla i temperatura jezgra iznosi 5430 stepeni, što je poput površine Sunca. Temperatura je ovako visoka usled raspada radioaktivnih elemenata, ali također i usled ogromnog pritiska pod kojim se jezgro nalazi. Oko unutrašnjeg jezgra se nalazi spoljno jezgro prečnika 3500 km, koje je također sačinjeno od legura gvožđa i nikla, ali se nalazi u tečnom stanju. Temperatura ovog sloja u proseku iznosi 4000 stepeni Celzijusa i taj deo je ključan za generisanje magnetnog polja planeti. Oko spoljnog jezgra se nalazi omotač koji je sačinjen od čvrstih stena i predstavlja 70% zemljene zapremine. Na motaču se nalazi kora koja je veoma tanka sa prosječnom dubinom od samo 40 km. Kora je sačinjena iz segmenata koji se nazivaju tektonske ploče i tokom istorije Zemlje ove ploče su se kretale usled konvekcije u omotaču jezgra, čime su nastali kontinenti. Zemlja ima 7 kontinenata i to su Severna i Južna Amerika, Evropa, Azija, Afrika, Australija i Antarktik. Tektonske ploče su brojnije od kontinenata i njihovo kretanje je glavni uzrok zemljotresa na našoj planeti. Pošto se kontinenti nalaze na tektonskim pločama koje su stalno u pokretu, zemljina površina je izgledala drastično drugačije u prošlosti i bit će drastično drugačije u budućnosti. U današnje vreme kontinenti čine 29% zemljene površine, dok okeani čine 71%. Najviša tačka na Zemlji je planinski vrh Mount Everest na Himalajima sa visinom od 8849 metara nadmorske visine,
a najdublja tačka je Marijanski rov, koji se nalazi nedaleko od obale Japana i dubok je 11.034 metra. Ukoliko želimo da odredimo najudaljeniju tačku od centra planete, onda je najviši vrh na planeti stratovulkan Chimborazo, koji se nalazi u Ekvadoru. Iznad površine naše planete nalazi se relativno gusta atmosfera, koja se prostire oko 100 km u svemir. Jedino planeta Venera i Saturnov mesec Titan imaju gušću i deblju atmosferu od naše planete, ukoliko zanemarimo gasovite planete. Zemljina atmosfera je većinom sačinjena od azota, koji čini 78%, zatim kiseonika koji čini 21%, argona koji čini 1% i ostali gasova poput ugljen dioksida, metana, vodene pare i drugih molekula koji čine ostatak atmosfere. Najviša zabeležena temperatura na našoj planeti iznosi čak 56,7 stepeni, dok je najniža minus 89,2 stepena. Poređenja radi, opseg temperatura na Marsu kreće se od minus 153 stepena na polovima pa do 20 stepeni na ekvatoru planete. Atmosfera igra veoma važnu ulogu u održavanju prosečne temperature na planeti, pre svega kroz efekat staklene bašte. Ukoliko Zemlja ne bi imala atmosferu, prosečna temperatura bi iznosila minus 18 stepeni, a efekat staklene bašte čini da prosečna temperatura iznosi 15 stepeni na našoj planeti. Efekat staklene bašte funkcioniše tako što sunčevo zračenje prodire kroz atmosferu i zagreva površinu planete, a zatim zemljište reemituje toplotu nazad u svemir u obliku infracrvenog zračenja, koje delom ostaje zarobljeno unutar atmosfere. Zemlja ima i jako magnetno polje koje nastaje usled konvekcije u unutrašnjosti planete. Magnetno polje štiti našu atmosferu od sunčevog vetra tako što odbija ove naelektrisane čestice u svemiru, mada deo njih uspeva da dopre do zemljine atmosfere na polovima, gde usled interakcije sa molekulima u atmosferi nastaju aurora borealis i aurora australis, odnosno predivna polarna svetla. Ono što ističe našu planetu kao veoma jedinstvenu u našem sunčevom sistemu jeste postojanje života. Život je nastao pre otprilike 3,8 milijardi godina, odnosno samo nekoliko stotina miliona godina nakon što su se uslovi na Zemlji stabilizovali i omogućili nastanak okeana i atmosfere. Vodeća hipoteza tvrdi da je život nastao abiotičkim putem na hidrotermalnim izvorima na dnu okeana, mada postoje i alternativne teorije poput panspermije, koja tvrdi da je život nastao u svemiru i da je donesen na Zemlju putem meteora. Hidrotermalni izvori su bogat izvor minerala i toplote i omogućili su stvaranje kompleksne hemije iz kojih je nastao život, i za sada su najbolji kandidat za mesto nastanka zemaljskog života. Nakon 500 miliona godina evoluiranja, nastali su mikrobi koji su vršili fotosintezu, i ovaj događaj je doveo do drastične promene uslova na planeti. Zemljina atmosfera je ispunjena kiseonikom i formiran je ozonski omotač. Narednih 2 milijarde godina život se nije drastično menjao i Zemljom su vladali jednostavni mikroorganizmi. Nagli skok u diverzifikaciji života, koji je nazvan kambrionska eksplozija, desio se pre 540 miliona godina, čime je život postao kompleksniji. Procena je da danas na Zemlji postoji između 2 miliona i 1000 milijardi vrsta živih organizama. Iako je ova brojka impresivna, treba imati u vidu da je tokom istorije Zemlje izumrlo čak 99% svih organizama koji su postojali na našoj planeti. I dalje je velika misterija zašto Venera i Mars nisu nalik na našu planetu, s obzirom da se nalaze u naseljivom pojasu u našem sunčevom sistemu kojem pripada i Zemlja. Venera i Mars su u prošlosti imali slične uslove kao i naša planeta, sa prostranim okeanima na površini i gustim atmosferama. Danas je Venera paklena planeta sa neverovatno gustom atmosferom i temperaturom na površini od preko 470 stepeni, dok je Mars hladna i suva pustinja sa jako tankom atmosferom. Možda je pojava života na našoj planeti omogućila da uslovi budu stabilniji nego na drugim planetama i možda zato vidimo tako drastičnu razliku danas. Zemlja je zaista dragulj našeg sunčevog sistema
i do danas nismo pronašli planetu sa sličnim uslovima, mada se procenjuje da samo u našoj galaksiji postoji preko 40 milijardi takvih planeta. Čuvena fotografija Zemlje, koju je 1972. godine uslikao astronaut Harrison Schmitt prilikom leta ka Mesecu, koja je nazvana Plavi kliker, verovatno je najpoznatija fotografija naše planete u istoriji. Panorama Sunčevog sistema, koju je uslikao Voyager 1 sa udaljenosti od preko 6 milijardi kilometara, gde Zemlja i Mesec predstavljaju samo jedan piksel, pokazuje koliko smo mali i beznačajni u ogromnom svemiru. Zato treba da čuvamo našu planetu, jer je za sada ona naš jedini dom i predivna oaza za život kakav poznajemo. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko vam se dopada video, ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.